Sveta pravoslavna crkva pridaje ogroman značaj vremenu kao oruđu našeg spasenja. I zato se crkva neprestano moli tokom svake liturgije i svakog bogosluženja ostalo vreme života svog u miru i pokajanju da provedemo, od Gospoda molimo. Koliko je važno da do kraja naših dana, našeg života, živimo u miru i pokajanju. I o kakvom miru je reč? I šta je to pokajanje? Kiparski mitropolit Atanasijos Limasolski piše da je reč o miru sa Hristom, da budemo u miru sa njim. Mir je kojim je vezan naš odnos prema Hristu. Dakle, ovo stanje nije bilo kakav mir. Da se molimo za vreme života bez ratova, bez kataklizmi, niti je to neko mirno stanje u duši. Dakle, ne molimo se za mirno stanje u duši. Ovdje je ličnost samog Isusa Hrista imenovana rečju mir. I apostol Pavle o tome govori u poslanici Efescima 2, stih 14, jer on je mir naš. Dakle, u miru znači da ostatak vremena svog života posvetimo Isusu Hristu. A kako da posvetimo? Pa u pokajanju, kako se kaže, dakle, ostalo vreme života svog u miru i pokajanju da provedemo. Pokajanje je ispravan stav prema sebi. Pokajanje je spoznaje i prihvatanje pred Bogom ko mi zaista jesmo. To jest šta nas je Gospod Hristos naučio, ko smo i kakvi smo mi. Evo sad ću objasniti malo kasnije. Kaže mitropolit Atanasijos, dakle naše zasluge, vrline i dostignuća, razna dela, dobra dela, uopšte nisu ono što nas brani pred Bogom i što nas opravdava pred Bogom, već samo naše pokajanje. I to je zato što ne postoje savršeni i bezgrešni ljudi, pa je pokajanje neophodno. A šta je to pokajanje? Koje nas jedino opravdava pred Bogom. Dakle, to nije naše savršenstvo, niti naša bezgrešnost, niti želja da budemo, trud da budemo bezgrešni i savršeni, jer ne postoje savršeni ili bezgrešni ljudi. Niti možemo pomišljati da mi možemo biti bezgrešni ili da nikada nismo pogrešili, jer ne postoje ljudi koji su živjeli ovaj život na planeti, a da nikad nisu zgrešili. Dakle, svi smo grešni, svi grešimo. I šta nam onda preostaje da radimo? Naše opravdanje je u našem pokajanju za svoje grehe. Šta je to pokajanje? Pokajanje je shvatanje našeg otpadništva od Boga. Poimanje da smo svi duhovno oštećeni. Da je oštećena čak i sama naša ljudska priroda. Naša priroda je promenjena, izopačena, njeno prvobitno stanje je izgubljeno. Pokajanje je shvatanje da su naše strasti, ti zli tirani koji nas maltretiraju i naši gresi promenili do neprepoznatljivosti u nama lik i podobije Božije. Dakle, ono kakve nas je Bog originalno stvorio da budemo. To je pokajanje. Ali i pored svega ovoga, mi i dalje imamo smelost pred Gospodom Isusom Hristom, jer je Gospod sve stvorio radi našeg spasenja. Bila je njegova dobra volja da se ovaploti, da se rodi od Djeve Marije, da se krsti, da strada na krstu, da vaskrsne, da se vaznese na nebo. Ni jedno od ovih dela Gospodnjih nije bilo slučajno. Sva imaju duboko značenje. Sva ova njegova dela su usmerena ka spasenju svakoga od nas. Gospod Hristos je učinio svoj korak
svaki ovaj korak u ovom životu koji je poživeo zarad spasenja čovečanstva i svakoga od nas. I znajući to, mi imamo smelost pred bezgraničnom ljubavlju Božijom. A cilj Hristovog dolaska na zemlju je da se izgubljeno i propadljivo čovečanstvo vrati sebi, kako bismo sami sebe iznova stekli, da bismo se polako počeli vraćati u taj originalni lik koji je Gospod stvorio i osmislio da mi budemo. Eto, toliko od mene danas i želim svako dobro i učvršćenje u Gospodu Hristu.